Jeste li ono dođe koje ste istile da slobodno osim svijestu na svog uređenja? Jesam. Jesam. Jeste li spremni u braku za cijelog svog života jednog druga ljubiti i poštovati? Jesam. Jeste li spremni s ljubavlje Boga primiti djecu i odgajati po zakonu Krista i crkve? Jesam. Evo kad ste dakle mogli sklopiti sveti želite mi savjest, služite da budemo desnu ruku, te pred Bogom i pred crkvom izrazite svoju ljubav. Ja, Mateo, uzimam tebe, Petru, za svoju subruku i obećavam ti vjernost u dobru i u zlu, u zdravlju i bolesti, i da ću te ljubiti i poštovati u sve dane života svoga. Ja, Petra, uzimam tebe, Mateja, za svog supruga i obećavam ti vjernost u dobro i zlu, u zdravlju i bolesti i da ću te ljubiti i poštovati u sve dane života svoga. Tako mi pomogao Bog, blažena djevica Marija i svi sveci Božji. Tako mi pomogao Bog, blažena djevica Marija i svi sveci Božji. Neka Gospodin dobrostivo potvrdi ovu vašu privolu što je pred crkvom očitova ste i neka se udostoji i ispuniti vas svojim blagoslovom. Što Bog združuje, čovjek neka ne rastavlja. Sada ćemo blagosloviti i ove prstene, ovaj jedan vidljivi materijalni znak vaše ljubavi, vaše vjernosti. Blagoslovi Gospodin ove prstene, što ćete jedno drugom predati u znak ljubavi i vjernosti. Amen. Petra, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Mateo, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga.